Turski serije samo dava. Porano Goce protiv Turcine se bore. Сега гледа телевизия, турски серije. Goce u grob se prevrće, garant, garant. Antisportisti, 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 Čistý strujanje je to. antisportisti, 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 Šujo, daj mi što treba ti objasniti. antisportisti. Ovan. Ale ne može to, a take pe dita na brajle policije sa kada ruša tamo. Nema.